والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله إزاق الله رضي شنون مستدار الله عز وجل za sve nikmete i blagodati s kojima nas je obasuo i što nas je kao vjernike mu'mine stvorio. Salavat i salam na posljednje Božje poslanika miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove plemenite ashabe i ummet sve one koji budu slijedili u budu sve do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, džematlije, poštovane sestre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon zahvale uzvišenom Allahu na nikmetima, na imanu, na uputi, da se zahvalimo njemu uzvišenom što nas je počastio da eto i noćas budemo domaćini jednom našem šejhu, jednom alimu današnjice, našem bratu, magistru Safetu Efendiji Kuduzovića, za kojeg mislim da nema potrebe mnogo da objašnjavam i da kazujem koje, jer svi mi dobro znamo našeg brata. Govorim, počastio nas je uzvišeni Allah, što nam je dozvolio, eto, da posjeti nas ovdje u Makedoniju. Dakle, naš džemat u Hatundžu džamiji, onda džemat u džamiji Sinu Ljubi, poslije toga džemat u Gostivaru, onda džemat u Strugi i okolini, džemat u selu Ljuboš, Sanđak džamiji i kod nas i inšallah još zadnji će jedan kratko obraćanje imati poslije jacije, dakle u mjestu Šutka gore u Bilal Habeši džami. Ja da ne bih duljio mnogo, jer mi ovdje nismo, vi niste došli da slušate mene, noćašna tribina jeste na temi vjernik i iskušenja današnjice ili izazovi današnjice. Učesnici u ovoj tribini su, dakle, naš šejh Safet Kuduzović i naš šejh Bekir Halimi, koga svi mi dobro znamo, koji je upravo sad stiže s puta. Pa da ne bih ja dužio mnogo, ja bih prepustio njima govor, da nas oni objasne, da nas oni poduče, da nas oni podsjete kako jedan vjernik treba istrajati na pravom putu danas, u današnjici, na ovim iskušenjima. Allah ih nagradio obilato, a inšallah i sve vas koji ste došli da se okoristite njihovim znanjem. Šejh Bekir. Jeste, znam temu što meni prvi. Gosti imaju prednost, tako. Bez razlike da imam naš uvaženi, imam meni dao riječ, ja bih htio prvim da Musafiru gosti da mu riječ, pa onda ćemo mi na kraju, jer glavno vrijeme treba biti za njega, a mi hoće kad počnemo pričat, ne znamo prestati, tako da bolje da damo gostu prijednost, pa onda na kraju što ostane vrijeme za mene ili za Efendi Rizvana, inšallah tada. Budem še. Može. Vi ste nam gost, ne dolazite nam često, pa vi imate prednost. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, nebine minu ala alihi wa sahabi ajma'in, thumma ma ba'd. Ovo je znači malo sada naopako. Šejh Bekir je imao svakako prednost i trebao prioritet da govori prije mene, ali eto, budući da sam gost, dao je meni priliku. Draga moje braće i poštovane sestre, mi živimo danas, mislim na muslimane, u jednom, za nas, ako možemo tako kazati, teškom vaktu.
nije vaka težak, nego su ljudi, znači, u tom vaktu čudni. Pa vjernik koji želi danas da istraje na pravom putu, nevinovno nailazi na raznorazne prepreke. U svome, znači, u svojoj vjeri, nailazi, znači, na raznorazne prepreke koje ga spriječavaju da svoj islam ispolji onako kako bi želio. Pa mu je uvijek potrebno nešto što će ga učvrstiti. Što će ga učvrstiti na pravom putu. I to nije bio slučaj samo, nije to slučaj samo sa nama. To je bio slučaj sa onima koji su bili prije nas i koji su bili bolji od nas. Uzvišeni Allah je u Mekki objavio suru Jusuf. Sura Jusuf je, svi znate, jedna priča. Izraziti dio te sure govori o priči Allahovog Jusufa, Allahovog roba i poslanika Jusufa, alejhiselam, koji je, znači, prošao kroz iskušenje, kroz kakva je prošao, dok nije na kraju Allah mu učvrstio, znači, mjesto na zemlji. Ta sura je došla iz razloga da učvrsti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da mu se kaže: Allahu poslaniče, ti prolaziš kroz iskušenja u Mekki i to je neminovno. Ali isto tako, s druge strane, prije tebe poslanici koji su bili, tvoja braća poslanici, i oni su prolazili kroz slična iskušenja. Evo ti priča Jusuf alejhiselam, pa se ugledaj na svoga brata po poslanstvu. Pa je to poslaniku alejhiselam dalo šta? Morala i volje i žara da ustaje na pravom putu. Pa ako je trebalo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme nešto da ga učvrsti, onda nama treba i nešto i nešto i nekoliko puta, al tako? Pa smo potrebni, znači, da imamo nešto što će nas učvrstiti na pravom putu. A ne može čovjeka ništa bolje učvrstiti od Allahovih ajeta i upute poslanika i njihovih događaja i priča koji nam uzvišeni Allah spominje u svojoj časnoj knjizi, a ne spominje nam taj priče ni zbog čega drugog, nego da bismo mi bili čvrsti, stabilni, jaki. Znači, sve ono što prolazi, što ti proživljavaš, to je prije tebe neko proživio i puno, puno teže od toga. Kaže uzvišeni Allah u svojoj časnoj knjizi, dakle, kazao sam, sura Jusuf je sva mekanska osim četiri ajeta. Četiri ajeta su medinska, a ostalo je mekanski dio. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim." I to su naši dokazi koji smo dali Ibrahimu protiv njegovog naroda. Mi podižemo stepene koga hoćemo, a tvoj gospodar je mudar i znan. "Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadayna wa Nuhan hadayna min qabl." I dali smo mu Ishaka i Jakuba. I uputili smo ih. I Nuha smo uputili prije toga. I tako spominje nakon toga uzvišeni Allah 18 poslanika. Da ne citiramo sada ajete. Spominje ih 18. I na kraju kaže: "Ulaike alladine hada Allah febihudahu muqtedi." To su oni koje je Allah uputio, pa ti se drži njihove upute. Pa je, znači, nama te priče koje su bile i događaji koji se dešavali poslanicima, to je nama pouka, to je nama snaga, to je nama izvor iz koga crpimo energiju, znači, da ustrajemo na pravom putu. A čovjek kada vidi da ima neko poput njega, onda je on, znači, lakše pristupa svome problemu i vidi ga manjim. Je li tako? Učenik u razredu kada propadne jedan, dođe kući, kaže: "Sam sam propao, belaj, slomit će ga babo." Ali kaže: "Babo, nisam ja sam, još osmorica su propali sa mnom. Još osmerica su propali sa mnom, nisam ja sam." Pa je njemu šta? Lakše. I babi je lakše. Nije moj sin sam. To je na dunjaluku. Zato uzvišeni Allah na ahiretu negira ovu činjenicu pa kaže: "Wala yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil 'adhabi mushtarikun." Kaže: "Neće vam danas koristiti to što ste zajedno u džehennemu." To na ahiretu ne vrijedi. Kada ljudi budu kažnjeni u džehennemu, neće koristiti Ebu Džehlu to što je Ebu Leheb sa njim. Niti mu i to je što je Hase sa njim.
to neće koristiti. Danas sam ne koristi to što ste zajedno u džehennemu, svako će osjetiti svoju kaznu i neće mu to ništa, neće mu to ništa olakšiti. Ali ovdje na dunjalku, zato mi imamo, jel tako, imamo institucija, ne znam, udruženje za oboljele od raka, oboljele od ovoga, oboljele od... pa jedni drugima olakšavaju, govore svoje iskustva, pa im tako biva lakše. To na ahiretu uzvišeni Allah je to negirao, toga nema na ahiretu. Znači, ta činjenica ne postoji. Pa je naš poslanik sa osvijem prošao kroz iskušenja u svome davetu, u svome pozivu ljudi u islam, kakva nije niko drugi od poslanika pretrpio. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Enesa radi Allahu te alanhu, da je poslanik sa osvijem rekao: pretrpio sam straha radi Allaha kao niko. I kaže: uznemiravan sam radi Allaha kao niko. Znači, naš poslanik sa osvijem toliko uznemiravan da ta uznemirenja nije niko drugi osjetio od poslanika. Kaže dalje u istom hadisu: prolazilo bi po 30 dana, nemam hrane osim ono što može stati Bilalu pod pazu. Šta je bilo, kažu islamski učinjaci u komentaru ovoga hadisa, da bi poslanik sa osadom ponekad izlazio, bježao iz Mekke. Jednostavno, toliko se uzburka situacija i pobjegne jedno vrijeme, dok se malo ne smiri. Pa bi izišao, ali nema sa sobom hrane nego što je Bilal sakrio pod pazuh. To je hrane za 30 dana. Što vama ne može biti ni između doručka i ručka. To je bilo poslaniku sa osadom za 30 dana. Kaže: pretrpio sam strah radi Allaha kako nije niko pretrpio strah. I toliko je bio uznemiravan poslanik sa osadom. Neka mi neko od vas kaže, a izvinite na pitanje, da li ga je neko pljunuo na Allahovom putu? Da li te neko pljunuo na Allahovom putu? Šta je to? Kako je to iskušenje? Nikako. Ni to nisi pretrpio na Allahovom putu. Da tako? I onda mi danas živimo životom sa piletine na teletinu, sa teletine na jagnjetinu i onda se udaramo po stomaku i kažemo: ne može se više ovako. To je život danas muslimana. I onda kaže: ja rab iskušenja, Allahu dragi. Kakvi iskušenja? Reci, molim te, kakvi iskušenja? Poslanik sa osvijem, najbolje Allahovo biće koji je svojim stopalima dotikao zemaljsku površinu, kaže: niko nije pretrpio straha koliko i ja na Allahovom putu. Ebu Zer, kada je primao islam, njegovu priču je o islamu zabilježio ima muslim u svome sahihu, imao je brata koji se zvao Unejs. Poslao Unejsa, kaže: idi vidi ko je to u Mekki što kaže da je poslanik, idi vidi pa mi provjeri. Pa je otišao, provjeravao, pa se vratio, kaže, ja ću skratiti tu priču da ne duljim puno. Kaže: provjerio sam, vidio sam čovjeka, kažu za njega da je pjesnik, kaže: stavio sam njegove riječi na vagu arapske poezije, kaže, nikako ne uklapa se, a on je bio izrazito vješt pjesnik, Unejs. Kažu za njega da je lud, kaže, ne djeluje lud. Kažu da je čarobnjak, ne bi rekao da je čarobnjak, kaže, on je iskren, oni lažu. Kaže Buzer: pusti mene da ja odem. Pa je otišao Buzer da on se uvjeri ko je. Pa je došao, kaže, pa sam ušao u harem. Pazite kako je stanje. Ne smiješ pitati gdje je Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, ne smiješ pitati nikako. Pa sam, kaže, našao najmršavijeg čovjeka, najslabijeg, da ga upitam. Jer ne može mi ništa taj slabiji. Pazite stanja. Najmršavijeg sam, kaže, našao, kaže, a ko je Muhammed ovdje? Ko je to? Kaže, dok je to, odmah je, kaže, prstom pokazao i kaže, evo ga, kaže, mijenja vjeru. Gotovo. Dok si upitao, je li tako? Odmah, kaže, mijenja vjeru. Kaže, pa su ljudi nagrlili na mene. Pa su me, kaže, polomili. Pa sam izgledao kao crveni kip. Kako crveni kip? Oni su kipovima klali žrtvu. Uzmu, ne znam, ovcu, već šta kolju, i stave na kipa i prekolju na kipu, tako da sam se kip oboji klali njemu žrtvu. Pa bude sam crven od krvi. Ja sam, kaže, tako bio, kod crveni kip. Slomili me. Kaže, pa sam otišao do Zemzema, opravo se 30 dana sam, kaže, bio u Mekki. Nisam ništa progutao osim vodu Zemzem. Vodu Zemzem sam pio, a ona je hrana za onoga koje pije tim nijetom. Kaže, pa kaže, hata te keserete okenu batni. Kaže, tako, kaže, da su se, moj se slomak sav izlomio od sala. Toliko se udebljao od vode Zemzem, da mu se sve oni volani sala stvorili oko njega,
od debljina, znači od pijući vodu zemzem. Jer je voda zemzem takve prirode. Koje pije, je li tim nije to. Kaže, pa na sebu Bekr uzeo mene i poslanika sa osaname i odveo nas u sobu i dao nam suhih grožđica, pa smo jeli, kaže, to je bila prva stvar koju sam suhe grožđice dao, to vama neko donese kao obrok. To je bilo, kaže, prvo što sam jeo nakon 30 dana. Pa je poslanik sa osaname rekao, kaže, idi vrati se svome narodu i budi daija, pozivao je vjeru. Pa se vratio, pozvao prvo svoga brata, kaže njegov brat, ja ne mogu, kaže, biti druge vjere osim koje si ti, pa je primio islam. Pa je otišao majici, kaže, majka, ja ne mogu biti druge vjere osim koje su moji sinovi, pa je primila islam. Pa je otišao svome plemenu Hifaru, pa je pola primilo islam. A druga polovina je kazala, dok poslanik sa osaname dođe u Medinu, kažu, mi ćemo primiti islam. Pa su primili islam i druga polovina. Pa kaže poslanik sa osaname, Gifar gafar Allahu leha. Gifar, to pleme, kaže, Allah mu oprostio. Znači, žrtva koja je podešena na Allahovom putu, kaže Ibn Abbas, kako bilježi Imam el-Bejheqi u svom velikom sunanu, upitan je da li je neko od ashaba toliko bio iskušavan da bi imao opravdanje ako ostavi svoju vjeru. Kaže, jeste. Toliko je, kaže, neko od njih bio udaran i mučen glađu i žeđu da ne bi mogao nikako mirno sjediti. Ne može sjediti, ne može se ispraviti. Tako su ih mučili, kako je došlo kod imama Zehebije da spominje u svojoj historiji, da bi pitali, muče ashaba i pitaju ga kada iđe pored njega mala jedna životinja koja je zove Džuan, ona živi samo po nečistim mjestima. Kažu, je li ovo tvoj gospodar? Kaže, jeste. Toliko su mučeni. I toliko su na iskušenja stavljani da su, znači, da su morali govoriti da im je neko drugi gospodar mimo Allaha za učenje. Što je svakako je dozvoljeno kada je čovjek prisiljen, znači nema tu grije. Pa su iskušenja, znači, sa njihove strane bila velika. Oni su podnijeli, znači, velika, neopisiva, znači, iskušenja, jeli, na tom putu. Kaže El Mikdad ibn Lesved, kako bilježi imam Muslim u svome sahihu, kaže, jedne prilike sam došao poslaniku, sa osanem, ja i još moja trojica Irana. Kaže, oslijepili smo od gladi. Ne vidimo od gladi. Stomak se zalijepio za kičmu i ne vidiš od gladi. Vidiš ispred sebe da se nešto miče. Ne znaš je li koza, je li je konj, ili je deva, ili je insan. Samo vidiš da nešto treperi ispred tebe, oslijepio od gladi. Što mislite kako je to iskušenje? Odgladio se. Pa je poslanik sa osnovu putio da idu kod jednog čovjeka, ima jedna koza, da muzu i da piju mlijeko. Ja, hoćeš se oporaviti od mlijeka. Iskušenja, znači, koja su podnosili, koja su, znači, po našim mjerilima, nepojmljene ne shvatio. Kaže Ebu Hureyre, kaže, jedne prilike sam sjedio na jednoj raskrsnici, namjerno sjeo na raskrsnici gdje prolazi puno ashaba. Pa bi prošao neko i on ga upita za ajet. Kaže, ima ajet jedan u Kur'anu. Gdje mi ga, kaže, protiv siri. A kod nje je bio običaj da kaže, hajde bujrum za ruku, idemo kući kod mene sjesti, pa ćemo nešto pojesti, popiti, pa ćemo tefsiriti. Pa ćemo pojasniti značenje ajeta. Kaže, pa je prošao prvo Ebu Bekr, ja ga upita za ajet, kaže, on mi ga protiv siri u hodu i ode. Ništa. Nije rekao, hajde sa mnom. Prođe nakon toga Omer, ja ga upita, Omer, kaže, a ja znam ajet bolje od njih. Ja znam što to znači. Ali pitam, ne bi li me neko pozvao u kuću, jer nema. Ebu Bekr kaže, padao sam između mimbera poslanika sa osrame i njegove sobe, kaže, i glavom idem, odupirem se i glava ode u pijesak, kaže, i čovjek priđe i pritisne me stopalom koliko može na vrat, misli, kaže, da sam ograjisao, da su mi šeitani ograjisali. A kaže, nisam ograjisao, nego sam gladan. Pa kaže Ebu Hurere, pa sam sjedio na tom mjestu i pitam, prođe, Ebu Bekr prođe, Omer prođe, kaže, najđe poslanik, sal sal me. Kaže, Allaho poslaniče, taj ajet, kaže, pa je vidio je na mojim očima, šta je? Kaže, hajde sam. Pa me, kaže, poveo, pa me je doveo u svoju kuću. Kada je došao u kuću, nema ništa. Ma zašto Ebu Bekr i Omer nisu zvali Ebu Hureyru? Zato što je kuća prazna, uđeš četiri zida. Ništa u kući nema, četiri zida, to je što imaš, drugo nema ništa. Pa kaže, hajde sam. Pa je došao u kuću, pita, ima li šta žene? Kažu, nema ništa, ima jedna čaša mlijeka. Ima jedna čaša mlijeka, to je, i to neko donio hediju.
Došao neko donio hediju, navratio usput. Kaže, pa je rekao Ebu Hurere, kaže, idi pozovi Ehlu Sufe. Ehlu Sufe, to su bili gosti Islama koji ništa nisu imali, pa su došli i živjeli u džamiji, bilo ih je oko 70. Živjeli u džamiji poslanika. Idi, kaže, zovi sviju, ima čaša mlijeka. Ebu Hurere odada i zove, kaže, subhanallah, kaže, tako sam silno želio da ja popijem nešto od toga, kaže, ovoga puta nema toga ništa. Ali, kaže, pokornost Allahu i poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, nužna. Pa je otišao i pozvao ih. Kad su došli, kaže Ebu Hurere, oni su, kaže, naredio im Ebu Hurere da svako sjedne, jel, da uzme svoje mjesto. Kaže Ebu Hurere, kaže, idi od jednog do drugog i daj da piju. Sada, neće on pit i još moraš drugog služiti, gledati kako drugi pije. To je dodatna nedaća. Kaže, pa sam išao od jednog do drugog, svako je pio, a nikada ne prestaje to. A, ne prestaje, znači, bereke toga. I ovo je, to su muđize koje su bile, jel, date poslaniku, i to je poznato vama, kako mu je voda izlazila između prsta i hrana da se je povećavala, to je poznato od našeg poslanika, i u tome ima skupina jedna hadisa koji govori o tome, jel, o tim muđizama koje su date našem poslaniku, pa je dao jednom, pa su pili, na kraju došli, ostalo je mlijeka iz te posude. Kaže, o Ebu Hurere, kaže, nije ostao niko nego ja i ti. Kaže, jeste Allaho poslaniče. Kaže, pi. Kaže, pa sam pio. Kaže, pi, pa sam pio. Pi, pa sam pio. Kaže, pi. Kaže, Allaho poslaniče, tako mi onoga koji te poslao sa istinom, nema više kuda. Puno. Do grla došlo. Puno. Kaže, pa je poslanik, sam popio ostatak. Čaši mlijeka, ljudi se radovali. I onda nađete danas ljude koji imaju, znači, svako od nas u svojoj kući ima da nahrani još jednu porodicu uvijek. I onda se ljudi žale kako nemaju, nezadovoljni. A ovi su ljudi bili zadovoljniji od nas puno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koga bilježi imam Hakim, govoreći o našim prvim generacijama, kaže, jedan od njih se radovao, kaže, kaže, bili bi iskušavani da nema osim samo ovaj ogrtač. Koji, da skine ogrtač, bio bi kao od majke rođen, ništa nema. Kaže, nekoga bi od njih napali krpelji tako da bi ga ubili. I kaže, jedan se od njih radovao više iskušenjima nego od vas, kako se vi radujete hediji i poklonu. Jer su znali da iskušenja čiste čovjeka šta od grijeha. I zato kaže poslanik sa osram u hadisu, Ebu Hurere koga bilježi Tirmizi, čovjek će biti iskušavan onim što ne voli, kaže, dok ga Allah, kaže, ne očisti da hoda po zemlja nema grijeha. Hoda mujo ko melek. Nijednog grijeha nema. Zbog čega? Zbog iskušenja kroz koje je prolazio. I kaže poslanik sa osreme da će čovjek toliko biti iskušavan u svojoj vjeri onim što mrzi, pazite, onim što mrzi, kaže Allahu dragi, iskušaj me metkom, tako, nego iskušavat ćete onim što mrzi, što ne voliš, kaže, dok mu ne dadne stepene u džennetu koje nikad svojim djelima ne bi zaslužio. Da radiš, da ti ruke i noge otpadu od rada, da se prepoloviš na dvije polutine od rada, ne možeš nikad te stepene zaslužiti, Allah ti daje čime? Time što te iskušava, onim što ne voliš. Pa je za vjernika, ja iskušenje, ja blagodat, uvijek je za njega svaka odredba, Allahova je za njega dobro, pa ga Allah iskuša, on zahvali Allahu i osabura, pa ima nagradu, a ako Allah mu da nekakvu blagodat, on zahvali Allahu, pa tako ga obožava, bilo da je u iskušenju, bilo da je u blagostanju. Uvijek je vjernik, znači, na dobitku. I to je, znači, stanje koje vrijedi samo za vjernika. Kaže Habab ibn Laret, došao jednog dana kod Omara, ima predaja od Ebu Lejle el-Kindija, da je kod Ibn Mađe, i predaja je vjerodostojna, da je došao Habab ibn Laret kod Omara, pa mu kaže, priđi, kaže, kod mene sjedi, kaže, ovome mjestu, kaže, niko nije prečio od tebe, sjedni. Pa mu je pokazivao šta su mu mušrici radili, zadigao odjeću. A u predaji kod Ibnu Sada se kaže da mu je rekao, priđi, kaže, ovdje niko nije preči da sjedi osim Bilal. Da je Bilal, je tako, Habeši ovdje, muezin, on bi bio preči. U protivnom si ti. Pa rekao, kaže, vladaru pravovjerni, kaže, Allah me nije prečio od mene. Kaže, on je imao nekoga ko će ga zaštititi. A kaže, ja nisam imao nikoga. Jednoga dana su, kaže, upalili vatru, pa su me, kaže, stavili na vatru, pa je jedan od njih došao, pritisnuo me nogom na prsa, kaže, tako da je, da su moja leđa ugasila vatru. Pa je zadigao odjeću, pa mu pokazivao, možeš ovako šaku sakriti u tijelo, koliko su, znači, ugarci vatre pržili ga i koliki su tragovi ostali. Iskušenja kroz koja su generacije, znači, razum naš ne može to shvatiti, ne može to pojmiti.
ali shodno iskušenju slijedi i nagrada. Došao jedan čovjek, kako bilježi imam Hakim, da je došao jedan čovjek, i hadis je vjerodostojan, došao jedan čovjek, crnac, poslanik, poslanik, kaže Allah, poslaniče, ja sam crn čovjek, imam neprijatan miris. Kaže, ako ja poginem na Allahovom putu, šta ću dobiti? Kaže, dobit ćeš džennet. Pa je izišao i borio se, dok nije dobio, dok nije poginuo. Pa je rekao poslanik, salosaname, kaže, vidio sam ga da jedna od džennetskih ljepotica trči da bude između njega i njegove odjeće, one mehke odjeće. Mi kad se obučemo, ide prvo, je li tako, ona mehka odjeća ide do tijela, pa onda ona grublja, je li tako, neće kaput ići na kožu. Nego ide. Ona, ova žena džennetska, trči između mehkog dijela odjeće i njegovog tijela da se uvuče, neće da bude izvana negdje, nego da bude tu pri njemu. Kaže, vidio sam. Ko, braćo, ko pomjeri čačkalicu sa mjesta na mjesto na Allahovom putu, imaće veliku nagradu. Čovjek je došao u vrijeme poslanika i doveo zažvaljanu devu, kako bilježi imam Ahmed u svome Musnedu. Kaže, evo je, kaže Allahov poslanice, zažvaljana deva na tvome putu. Kaže, njemu pripada 700 deva u džennetu, sve su zažvaljane. Nećeš uraditi ništa na Allahovom putu i strpiti se, a da nemaš nagradu kod gospodara za ovdje. Šta god da uradio i kako god da postupio. Vi ste svi čuli za ashaba Imrana ibn Husajna. Tog častog ashaba su meleki selamili na putu. Ide, prolazi melek, assalamu alaikum, ja Imran. Melek ga poselamio. Pa je zabranio, nije htio pričati o tome, pa je rekao Mutarrifu, kaže, Mšehiru, je li tako, kaže, kada ja umrem, ako hoćeš, pričaj. Kaže, mene meleki selame. Meleki me selame. Pa je nakon smrti njegove onda pričao, znači kakav je, kakve je keramete imao, jeli, taj asab. Zbog žrtve koju je podnio na Allahovom putu i zbog njegovog sabora. Pa su ashabi, znači, živjeli u strahu, braćo moja. Mi živimo danas, Allaha, mi živimo ko kraljevi. Naš život je danas tako lagodan, tako lagodan i tako lijep, da znači, da smo se utopili ovaj... Jer neko kad od nas iđe i zaboravi telefon. Volio bi da zaboravio lijevu ruku ili desnu. Nego telefon, da nisam zaboravio. Bez jedne ruke, u jednom se mogu služiti, voziti i tako dalje, ali bez telefona, ako izvijem 2 sata, ja sam kome zglavim. Znači, vezali smo se svim mogućim, ne kažem ja da je to pogrdno, nemojte pogrešiti sad kad je došao nam gost i prišao nam protiv telefona, nije to cilj, ali je cilj da kažemo u kakvim mi blagodatima živimo, a kako su oni živili ljudi prije nas. Kaže Huzejfer ibn Jeman, jedne prilike sjedio, kako ima muslim bilježi u svome sahihu, sjedio je sa svojim prijateljima i govorio im o tome kako su ashabi proživljavali sa poslanikom sa osram. Pa jedan od prisutnih tu bio tabin, kaže, da sam ja bio u vrijeme poslanika sa osram, kaže, ja bi se istinski borio. Hoće kazati, to što ste vi radili, ashabi, nije to to. Ja da sam bio, vidjeli bi. Kaže mu Huzejfe, kaže, ti da si bio, kaže, ti bi. Kaže, jeste ja. Kaže, vidi, kaže, kada je bila bitka na Hendeku, ili trebala biti bitka na Hendeku, pa je Allah porazio mušike, njihovu vojsku, svojim vojskama. Kaže, rekao je poslanik sa osvijem, kaže, ko će mi ustati? Ko će ići do mušrika i da mi donese vijest od njih? Kaže, bit će sa mnom ovako u džennetu. Mušici opkolili muslimane, iskopao si nekakav kanal da oni ne mogu prići tebi. Nemaš snage, nemaš se čime boriti, nemaš ništa. Stalno ti neko iznad glave tvoje visi. Kaže, ko će ići da mi donese vijesti od mušrika, šta je i kako je, kaže, bit će sa mnom ovako u džennetu. Niko se ne pomjera. Niko se ne pomjera. Strah koji je ušao, sa sviju strana došao ljudima. وَإِزَّغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرُ وَتَذُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ. I kada su vaša srca do ključnih kostiju došla, gotovo. Da se srce raspukne u prsima od straha. Pa je rekao, kaže, Huzejfe, ustani. Kaže, gotovo je, sad sam prozvan po imenu.
Više nije pitao ko će dobrovoljno. Sad je po imenu. Kaže se u predaji kod imama al-Bejheqi u njegovom dijelu Delailu Nubuwa, kaže fetakasartu ilal ard. Pa kaže, pa sam se ovako spustao prema zemlji da me ne vidi. Pazite, Huzejfa lav islama, kaže ovako sam stojao kada je to poslanik rekao, ja sam se kada je spustao prema zemlji da me ne vidi. I onda dođe neko od postaje, kaže, ja da sam bio jarob, šta bi ja radio? Ja bi čuda radio. Šta bi ti radio? Strah, znači podnijeli veliki na Allahovom putu u borbi. I bio je poznati islamski učenjak koji se zvao Abu Bekr, Muhammed ibn Ahmed ibn Sehl ar-Remli. Imam Zehebi, jedan veliki učenjak, spominje u svome jednom velikom dijelu koje zove Sir, spominje da je njega Benu Ubejd zatvorio, ljudi koji su imali vladavinu, nepravedni. Pa kada su ga zatvorili, pitali su ga, kaže, je li tačno da si ti rekao, kada bi imao čovjek 10 strela, da treba da ispali 9 na nas, a jednu na Bizantijice. Je to tačno? Kaže, nije. Ja nisam tako rekao. Nije tačno, kaže, nije rekao. Ja sam rekao, kada bi čovjek imao 10 strela, treba sve 10 da ispali na vas. A ni jednu na Bizantijice. Jer vi ste gori za islam nego ovi Bizantijici. Kaže, tako? Jeste, kaže, tako. Pa je naredio Židovu čovjeku da ga odere. Derao mu kožu. Dok nije došao do usta, kada je došao do usta, proučio ajet u kome uzvišen Allah kaže kullu zalike kana fil kitabi mastura. Sve je to u knjizi zapisano. Pa je preselio. Pa je Dare Kutni, poznati islamski učenjak, Dare Kutni, kada bi spomenuo ovoga Ebu Bekra, Muhammed ibn Ahmeda Remlija, on bi zaplakao i rekao, kaže, Allah mu se smilovao, kakvu je žrtvu za islam podnio. Pogledajte, znači, te primjere, kako su ljudi, kroz kakva su, znači, iskušenja prolazili i šta su trpili na Allahovom putu. Tufejl ibn Amr Deusi, jedan poznati ashab, bilježi imam Muslim u svome sahihu, da je učinio hidžu iz Mekke u Medinu sa još s jednim svojim prijateljem. Pa kada su došli u Medinu, razbolio se ovaj prijatelj, pa su mu prsti, znači, natekle. Pa je uzeo alatku jednu i osjekao sebi vrhove prstiju. Sve. Nema liječenja, jel, kao mi danas. Pa je osjekao. Pa je od toga preselio. Umro od toga. Pa ga je vidio Tufejl ibn Amr. Deus je vidio ga u snu. I vidio ga u lijepoj džennetskoj odjeći, a ruke zamotane. Kaže mu, kako si, kaže, prošao sam odlično, kaže, Allah mi je oprostio zbog moje hidžre iz Mekke u Medinu. Jer hidžra je velika stvar. Allah mi je, kaže, oprostio zbog hidžre. A kaže, a ruke, šta je sa rukama? Kaže, Allah je rekao, kaže, nećemo ti, kaže, popraviti ono što si sam pokvario. Oprostit ćemo drugo, to što sam uradio, to je tvoj izbor bio. To je tvoja greška bila, nisi to smio uraditi. Pa je poslanik, sam rekao, digao svoje ruke, kaže, Allahu dragi, oprosti njegovim rukama. Dovio da Allah oprosti šta je njegovim rukama. Ljudi podnijeli žrtvu u svakom pogledu na Allahovom putu. Ali, braćo, čovjek kada podnese žrtvu i kada bude iskušan, ti ne znaš što je iskušenje koje si podnio, kakvo je dobro u njemu. A dobro je u njemu definitivno. Jer kad te uzvišeni Allah iskuša nečim, samo može biti dobro za tebe. Poznati islamski vojskovođa Ubejdullah ibn Zijad je imao jednog svoga oficira koji je spavao jednog dana na krovu kuće. Kod Arapa nema, kod njih su one ploče i nema ništa drugo. Pa je zabranjeno, znači, čovjek poslanik je sam zabranio da čovjek spava na takvom mjestu. Jer može, jel tako, može lako sebi nauditi. Pa je pao i polomio noge. Pa je došao kod njega poznati tabin Ebu Kilabe, Abdullah ibn Zaid al-Džerni, to je učenik ibn Abbas. Došao je kod njega, kada ga je vidio polomljena, kaže, alhamdulillah, kaže, u tome je dobro. Kaže, moj, kako dobro može biti, vidiš noge mi, kako može biti dobro u tome da meni noge budu polomljene? Pa je nakon 3 dana dobio naredbu od komande da ide i da se bori protiv Huseina ibn Alija, unuka poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da se bori protiv njega. Pa kada je došao glasnik, kaže, pogledaj, kaže, moje noge, ja ne mogu se boriti.
pa je ostavljen i otišli su drugi da se bore. Pa je nakon 3 dana je došla vijest da je Husein ubijen. Boriti se, bolje ti je da slomiš i lobanju, i kičmu, i noge, i ruke, i sve da polomiš, nego da ubiješ unuka Allahovog poslanika sa osam. Za koga je poslanik sam rekao da je dženetlija. Da je predvodnik mladića u dženetu. On je Hasan. Pa je to zlo, znači, koje se čovjeku desi, uvijek mu se može, znači, vratiti da mu bude dobro. Samo što čovjek gleda dunjalučkim očima i ovim što on vidi, a ne zna stvarnost i bit stvari. Jedan je bio vladar i imao svog vezira, ministra svog, imao koji stalno bio volio ga, stalno bio uz njega. I šta god se desi ovome čovjeku, on kaže el hijretu fima htarahu Allah. Kaže, dobro je ono što Allah odredi, to je dobro, u tome je dobro. Pa bi, znači, kad god bude nešto, on tako kaže. Jednog dana zajednički jeli, doručkovali, i ovaj je nožem sjekao nešto, vladar, i posjeće se. Prst dobro zasjeće. Kaže mu ovaj ministar, dok je vidio, kaže, dobro je ono što Allah odredio. Kaže, dobro je ono što Allah odredio. Ha? Kaže, trpajte ga u zatvor. Ti ja pokazat šta je dobro. Kako može biti dobro da ja sebe odsjećem prst, kako može biti dobro u tome? Pa je, kada su došli da ga vode u zatvor, kaže, dobro je ono što Allah odredio. Opet isto riječ ponovi. Dobro je to što ti što si poskao, dobro je. A ja što idem u zatvor, dobro je ono što Allah odredio. Pa su ga strpali u zatvor. Kada nakon toga dolazi odmor i izlazi vladar u lov. A često je vodio ministra, zajedno su, znači, lovili. I kada je izišao u lov, nema ministra, nego sada će on sam u lov. Izlazi sam u lov. Izišao sam u lov, loveći po šumama, lijevo, desno, iziđe van okvira svoje vladavine. Ušao si u tuđu teritoriju. I uhvate ga plemena, ona što se klanjaju kipovima, jel tako? Kad su ga vidjeli, kažu, oh, lijep kurban za naše kipa. Hajmo. I odmah ga, znači, do kipa, tamo kažu da ga prinesemo kao žrtvu, jer kipovima se prinosi žrtva, to su im božanstva i tako. Polože ga na zemlju, znači da će ga preklati. Kad jedan povika, ne, kaže, stanite. Šta je, kaže, kurban ima mahanu. Posjećen je. Kurban pod mahanom ne vrijedi. Kaže, dignite ga i pustite ga. Kaže, kurban pod mahanom ne vrijedi. Pa su ga pustili. Pa se vratio, odmah dok je to bilo, sjetio se, kaže, ja, subhanallah, reče meni ministar da je dobro ono što Allah odredi. I vratio se nazad. Kaže mu, slušaj me. Izvadio ga iz zatvora. Kaže, slušaj me. Razumijem kada si rekao da je dobro, kada sam se ja posjekao. Razumio sam, shvatio sam zašto je. Nisam bio zaklan. Ali kaže, kada sam tebe bacio u tamnicu, zašto si rekao? Pa kaže, de mi reci, ko je s tobom stalno išao u lov? Kaže, ti. Kaže, da sam ja išao s tobom ovoga puta, ko bi bio žrtva? Tebe bi pustio s pod mahanom, a ja bi bio preklan, je li tako? Pa je bilo dobro što sam ja bio zatvoren u zatvoru. Ne može, šta god da ti uzvišeni Allah te barak tala odredi, njegova odredba je neminovno dobra za tebe. Iz toga, braćo, čovjek ne treba, znači, da žali. Ti kao vjernik ne možeš izgubiti, su uvijek na dobitku. Uzvišeni Allah te ne iskušava, nego što te voli, Allahov robe, što te voli. Ti kada svoje dijete kažnjavaš i udaraš ga, jel ga udaraš zato što ga mrziš ili da ga popraviš? Pa je Allah tebe kažnjava da te popravi. Jer možda ponekad čovjek da ga Allah ne kazni nečim, možda bi se oholio, možda bi postao najgore Allahovo biće na zemlji. Pa uzvišen je Allah na takav način, znači, i onda nagrađuje vjernika, znači, jeli, za ono što proživi, jeli, od iskušenja. Stoga, braćo moja, čovjek ne treba nikako, znači, da se osjeća degradiranim u društvu u kome živi zato što je musliman i zato što neko govori ili piše protiv muslimana. Ne, da osjetiš ponos i da su uzvišenom Allahu dragi rob i da ćeš za sve ono što pretrpiš na ovome svijetu, da će biti nagrađen na sudnjem danu. Ova tematika, svakako, braću iskušenja, o njoj se treba napraviti jedan seminar poseban. Znači, jer ona se može tretirati sa različitih aspekata, o njoj se može, znači, govoriti sa različitih gledišta, a ne samo ono što smo i večeras jeli spomenuli. Pa ja ne bih više duljio do ovoga što sam govorio, znači, da uzmam mome bratu šejhu Bekru, znači, vrijeme. Znači, vjerujem da će on kazati puno više od onoga što sam ja rekao i ono što će biti korisnije za vas. Allah se poživio, da vam svako dobro. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Draga i cijenjena braća, u početku da zahvalim našem gostu, šejhu Safetu, što je podijelio vrijeme da bude gostin kod naših braća u Makedoniji. Jer zaista danas da nalaziš vrijeme da posjetiš svoje braća, naročito kad imaš dosta poslova, je rijetki slučaj, pa zato molimo Allah Dželešana da ga nagradi sa svojim nagradima, inša Allah. Također, moramo zahvaliti i braće odbor Zatuđik džamije u čelu sa imamom i hatibom ove džamije, koji već evo nekoliko puta dovodu goste ovdje kod vas. To znači da dobro su razumjeli njihovu odgovornost i njihovu dužnost, pa rade na tome da ovaj džemat od vremena na vremena da osvežuju sa novim gostima i novim hođama koji svako od njih, znači, daje svoj zekat ilma ovom džematu. Slijedio sam, znači, trud što su šejh Safet dao ovih dana, od džume dana pa do danas, i to je bio veoma jedno visoko tempo bez nikakvih odmora, ali kako što i sam še je govorio, da takav je dunjaluk, mora se malo iskušiti u dunjaluku da bi dobili Allahove nagrade, inša Allah. Ja ću govoriti ono što je šejh Safet rekao, to je osnova koju bi svaki musliman trebao znati, da u ovom dunjaluku, htio ne htio, bit ćeš iskušen. A ja ću govoriti o nekim izazovima koji dolazu svakom čovjeku danas, u ovoj današnjici. Jer mi ko muslimani u svako vrijeme ima svojih izazova. I zato kad mi nekada pričamo i govorimo o našim džamijama, zaboravljamo da onoliko koliko imamo u džamiji, još više ih je van džamije. I moramo razmišljati i o njima. I moramo tretirati njihov problem. I moramo biti mi oni koji će biti razlog da oni budu naši braća ili naše komšije u safovima u naših džamija. Zato ja sam odredio neke izazove koje mislim da su vrijedni da ih spominjem večeras ovdje pred vama, da bi se zajedno, znači, opredelili da te izazove prelazimo na najbolji način, inša Allah. Izazov, moderni izazov, koji je također i stari izazov, je izazov imana. Današnjica je tako materializirana, kad ljudi već zaboravljaju ono što je vjerovati u Allaha Dželešanu. I šta je to da budeš istinski vjernik i da pripaziš na granice koje je odredio Allah subhanahu wa ta'ala. I toga, jer ljudi više vole dunjaluk, većina ljudi više vole dunjaluk nego što vole ahiret. I oni manje razmišljaju o Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovim blagodatima i nagradama nego što razmišljaju o dunjalučkim, znači, pridobivkima. Radi toga, mi ko vjernici, ako hoćemo imati uvijek uspon u našem imanu, moramo uvijek biti u vezi sa ilmom i znanjem. Zato ove posjete što su organizirani iz odbora Džami Atunđik na čelu odbora i hođom i mamom, znači, to je najbolji pridonez za ovaj džemat. Jer vidite, braćo, ako idemo u neko staro selo, vidjet ćemo da većina tih kuća počeli su da se raspadaju. Zbog čega? Jer nema ljudi. Znači, gdje nema života, raspada se i ono što je bio dojuče najbolja gradnja. Tako i naš iman. Ako nema ljudi koji govore o tom imanu i rade sa nama i brine se o našem imanu, taj naš iman pokvarit će se i nestaće u kraju tog propadanja.
Radi toga, ako mi hoćemo da taj iman sačuvamo i da ojačamo taj iman, moramo imati mi međarisul ilm, međuse, znači skupove gdje će se govoriti o islamu. Jer mi neke stvari možda znamo, možda ih znamo, čitali smo ili slušali smo od drugih vođa ili od istog vođe u druge prilike. Ali mi smo takvi ljudi, kako što kaže poet, innama sumel insanu insana min kathratin nisyan. Jer čovjek zove se insan radi toga što on puno zaboravlja. I htjeli ne htjeli, mi ko hođe, ako svaki dan ne čitamo o meselama koji nam pitaju džemat, a ima puno mesela za koje nam pita džemat, baš skoro pred 2-3 dana pitao mi neki džemat jednu meselu, rekao sam Boga mi ne znam, trebam vratiti se u knjige. Možda sam to znao prije toga, ali sam zaboravio. Tako da i mi hođe, kad bi ne svaki dan ne bi čitali i ne bi se povratili u te knjige, zaboravili bi mesele. Zamislite vi ko džemat. I kad izlaži ti od džamije, više ti ne razmišljaš o meseli, već vraća se kući, znači govori sa ženom, sa djecama, sa babom, sa djedom i zaboravlja sve to što si čuo u međusu. Zato mi moramo paziti i biti pretpazljivi na naše međuse i insistirati na tom. Uvijek, u svake nedelje, bar jednom nedeljom da imamo međuse gdje ćemo mi učiti Allahovoj vjeri. Druga stvar, znanje po sebi nije cilj. I mi svi moramo znati da čovjek uči Allahovu vjeru da bi više ibadeta i boljeg ibadeta i pravijeg ibadeta učinio. Kako što nam kaže Allah dželešanu, innama jahša Allahu min ibadil ulema, jer zaista se Allahu više boje oni koji su ulema. Znači što kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu, innama l'ilmu hašijetullah, znanje je bojite se Allaha dželešanu. Znači cilj znanja je da bi mi šta bogobojazni bili prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer nažalost, već više puta dešava se da više naših braća znaju pune stvari, puna mesela o islamu, ali nažalost malo toga se odradi, malo toga bude u praktici. I zato mi smo počeli postati kao oni ljudi šta drugo govore, a drugo rade. Zato i ljudi sad više nisu toliko pretpazljivi prema nama kao što je bilo u početku sahve i daveta. U početku je bilo drugačije, većina naših braća u početku ono što su naučili ko ashabi. Odmah su htjeli da to u praktici izrealiziraju. Ali eto, tokom vremena više kod nas taj hamas, taj entuzijazam koji je bilo u početku više nedostaje nam to. Zato mi sad ima više knjiga, znači na bošnjačkom jeziku ima knjiga koliko hoćeš. Da bi jedan običan musliman bošnjak čitao te knjige, može postati jedan mali talib ilm ili mali alim. Ali što ima puno knjiga, to ne znači da smo mi bogobojazni. Ne znači da smo mi bolji od prijašnjih vremena. Zbog čega? Jer sada ima više znanja ili malo ima djela. A vi znate ono što je govorio Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, kako su ashabi učili Kur'an. Znači, 10 ajeta učili od Kur'ana, učili bi značenje tih ajeta, onda su prakticirali te ajete u svom životu, onda su išli u druge 10 ajeta. Mi koliko mesela znamo, primjer radi, svi mi znamo da je sunnet postiti ponedjeljkom i četvrtkom. Koliko od nas, braće, postoji ponedjeljkom i četvrtkom? Rijetko može vidjeti nekog brata u ponedjeljku kad ga pozoveš na čaj ili kafu pa da ti kaže izvini ne mogu i da ti shvatiš da on posti. Kod nas posti bijele dane 13. 14. i 15. od svakog mjeseca. Kod nas je redovan u noćni namaz. Ne ono kako što se dešava sa više našim mlađim braćama, da kad saznaju vrijednost noćnog namaza, oni počinju da klanjaju po 10 ili 20 rekata te noći i poslije od te noći do iduće godine nijednu noć neće ustati na noćan namaz. A da ne govorimo sadaki. Nažalost, većina naših braća misle da jesu oni po sunnetu, pa sadaka im ne treba. Pa to da nije dio sunneta. I kad bude potrebe da se mi dokazivamo naš iman u dijelenju sadaku, tu
i uvijek odgovaram, naš odgovor bude, ja nisam, ne radim, nemam platu, pa nemam šta da dam sadaku. To nije istina. Jer svak od nas u svome džepu može imati 50 ili 100 makedonskih denara ili 5 ili 10 evra. Ako ti ne možeš dati 100 ili 1000 evra, ti možeš dati 5 evra, možeš dati 100 denara. Bitno je ti da treniraš sebe u ibadetu, da uvijek ti bude dio svog razmišljanja kako ti da učiniš više ibadeta od prošlog dana, od prošle hefte, od prošlog mjeseca, od prošle godine. Kako bi mi bili bolji od toga što smo bili u prošle godine. Kad budemo mi, znači, imao ilmo islamu i imali dosta ibadeta, omekšala bi se naša srca. A nažalost, zato u većini slučajeva mi smo neprimerni i ne ponašamo se sa islamskom ahlakom, sa našim braćama u džamijama. Ostaviti sa braćama što su izvan džamije. Zato to je treća stvar koju moramo vidjeti kako izazov naš u svakodnevnom životu. Da naš ahlak svaki dan dovodi se u pitanje. I s time slobodno možemo počiniti da razmišljamo imamo mi islamskog ahlaka ili nemamo i zašto, kako je moguće čovjek što klanja 5 vakata namaz i broji se od onih koji su bogobojazni ili praktikanti islama da nemaju dobrog ahlaka. A kad svi mi znamo da je cilj, jedan od visokih ciljeva što je Allah Dželešanu donio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da izrealizira, to je ahlak, upotpuni ahlak ljudima. I nema bojihtu ni u temima mekarim il ahlak. Zato mi uvijek, i to često nam se dešava, da po našim džamijama za neku sporednu stvar dva braća muslimana koji se u istoj kibli klanjaju, znači isti namaz klanjaju, istu džamiju klanjaju, da budu neprimjerni i da nemaju dobog ponašanja jedan sprem drugome. I sad postavljajte se, kako se to dešava, zbog čega se to dešava? I radi toga mi moramo i ovaj izazov imati u predumu, jer naše loše ponašanje bude razlog da mnogo braća odalječuju se od džamije ili da postane frke i podjele pomeđu muslimana. A normalno da to je idući izazov za koji ću da pričam malo kasnije. Kad bi mi upotpunili naše znanje uvijek, kad bi mi imali dobrog nivoa i naših ibadeta, dobrovolnih ibadeta, na fila, i o farzu neću da pričam, jer to nema mjesta za govora tu. I kad bi imali mi dobrog ahlaka za koji nam Peygamber sallallahu alejhi ve sellem govori da je vrijednost ahlaka veći nego noćni namaz za čovjeka ili post danju, kako kaže inna rajula la yudrik bi husni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im, čovjek sa svojim dobrim ahlakom postiće deređu onoga koji posti danju i klanja noćnog namaza. Jer dobar ahlak je ona prva slika i prvi dojam koji ostavljaš kod čovjeka. Zato nam Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio i učio nas kad je govorio la tahkiranna min al-ma'ruf shay'a wa law an talqa akhaka biwajhin talik, nemoj ponižiti ni jedno dobro djelo. Najmanje kad se sretneš sa tvojim bratom da budeš sa osmijehom u lice da pogledaš njega. I sad ovo je malo djelo. Zašto je Peygamber sallallahu alejhi ve sellem spominjao? Jer što kažu ulema, što kažu naučnici psihologije i menadžmenta, jer prvi dojam onaj ostaje kod čovjeka. Zato kad vidiš ti svoga brata muslimana sa osmijehom u lice, onda znači imaš dojam da on je dobar čovjek, da on je dobro široko grud čovjek, dobronamjeran čovjek, i onda otvara se ti njemu kako se otvara on tebi. Poslije osmija dolazi ti sedam, koji također znači da ima Allahov milost i da ima znači mira između tebe i njega, pa on tako se približava i muslimani jedan spremno drugome. A sa lošim ahlakom mi, osim što budemo razlog da ljudi pobjegnu od nas, također to bude razlog da mi imamo i kaznu u ahiretu, kako nam govori Peygamber sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi ovo mi imali, onda možemo krenuti u akciju da pozovemo i druge u islam, u namaz, u iman, u dobra djela. Ali kad ti nemaš ovih tri prvih, znači bitnih uslova, ti ne možeš postati primjer tvojih komšija, tvojih kolega, tvojih
rođaka i tako dalje. I radi toga, nažalost, mi dolazimo u situaciju gdje stagnira naš davet. A bi trebalo biti suprotno, da šta više godine imamo iskustvo u davetu, sa bržem tempom da ide taj davet. Ali u posljednje vrijeme vidimo, mi smo svi svjedoci toga da već ima stagnaciju daveta, baš zbog ovih razloga. Jer više se bavimo drugim ljudima nego se bavim sam sobom. I to je naš jedan moderni izazov koji moramo prolazimo preko tog izazova i da budemo bolji muslimani u ovoj točki. Druga tačka ili drugi izazov koji ja sam htio da govorim o tome je izazov edukacije naših porodica. Jer mi smo ranije u početku daveta, govorim o sebi i u većini o mladine, bili smo ljudi mladi, nismo imali porodice, neoženjeni, nismo imali ni djece, niti smo razmišljali o tih problema. I uvijek smo govorili o akidu, o menheđu, u fikskim meselama i tako dalje. Ali sad većina tih braća već imaju svoje porodice, imaju svoje djece. Mi smo, Allah je htio da se uputimo Allahovoj vjeri. Allah je htio da mi učimo Allahovu vjeru onako kao što je objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I alhamdulillah ustajali smo taj put godinama, dekadama. A to ne znači da se ista situacija se ponavljati i sa našim djecama. Zato nema garanciju da taj hidajet koji je on uzeo, taj hidajet imat će i njegova porodica, njegova žena i njegovi djeca. To je novi izazov za većina braće muslimana. I zato ova situacija treba detaljno da se razmotri. Detaljno da razmišljamo o tome, da vidimo gdje možemo mi pogrešiti i šta treba mi poraditi, da svi znamo da je Allah dž.š. govori u Kur'anu: Ja ledine amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa kuduha nas wal hijara alaiha melaiketun giladun šedad la jasuna Allaha ma amarum wa jefaluna ma jumarun. Ovi vjernici, pazite sebe i svoje porodice od dženemske vatre. Znači, šta kaže Ali ibn Abi Talib radijallahu anhu, alimuhum wa adibuhum, znači vi učite njih o vjeri islamu i educirajte njih, dajte im islamsko terbije njima u svome životu. E sad, terbije je proces, edukacija je proces, ne može jednom riječu. Zato mi imamo i u našem davetu imamo isti takvi problema, jer kad dolazi jedan hođa i ima jedno predavanje, to ne znači da sve ono što je govorio, vi kao džematije, sve 100% od toga ćete i ispraktisirati u svome životu. Zato mi moramo da se prebacimo iz faze učenja islama u fazi življenja sa islamom, educiranjem u islamu. Zato je šejh Albani rahimahullahu ta'ala imao svoju parulu koju je uvijek govorio, etesvije o terbije. Znači, da očistimo islam od onoga što je uneseno u islama, nije iz islama, i takvog čistog islama da donosimo ljudima i da se educiramo u taj islam. I zato je šejh sam rahimahullahu ta'ala govorio: ja sam dosta uradio u tesviji, a malo sam uspio da uradim u terbiji. E sad, kad on, veliki šejh, to je govorio, znači i kod nas ista ta slika se ponavlja u većoj mjeri. I zato kažem, zamisli kad mi nismo uspjeli da se educiramo u islam onoliko kao što treba, jer ja govorim našim braćama, kažem, ako hoćete vidjeti istinski ahlak naših braća, idite vidjeti kad igraju futbal oni između njih. I vidjet će kakav ahlak ima. Nažalost, kad bi dvije ekipe bili, znači, praktikanti islama, igrali bi futbal, onda misliš da su to džahili, da nisu ljudi iz džamije izašli. Što to govori da još mi imamo, trebamo se educirati u islam. E zamislite, a mi smo sad oni koji trebamo educirati naše djece. Arapi kažu, to je arapska poslovica, kaže, govori se faki duše i daju ti. Onaj šta nema, nešto ne može ti ga dati. Sad ti nemaš sam edukaciju, kako ćeš ti dati edukaciju svojih djeci? Zato to je nov izazov. I zato mi već smo počeli uvidjeti da u našem džematu ima dosta braće koji imaju problem u svojim porodicima. Ili ima problem sa svojom ženom, ne može je ubediti u islamu, u namazu, u hijabu i tako drugih stvari. Ili ima problem sa svojim djecama. Znači, on je super musliman, dobar musliman. Kad vidiš da njegova djeca napunili su 15, 16, 17 godina, oni se ne klanjaju.
I sad gdje je taj islam kod njega? On je, može bi bio spreman da sva žrtvuje u islamu, kad je došao pitanje da educira svoga djeteta, da nije uspio. Normalno mi svi znamo da je hidajet u Allahovom rukom. To svi znamo, ali koliko si ti tih sebe pa odradio da bi taj tvoje dijete bude upućen. Ali to kažem, to je naš velik izazov. Za ovog izazova moramo više mi govoriti da bi shvatili gdje su te greške naše i kako mi možemo prevazići te izazove. I posljednje, neću da govorim više o toga što je nam naš uvaženi i čestit gost Šejh Safet govorio, ali hoću da kažem da treći izazov koji je bitan da mi imamo u predvodu je, nažalost, izazov nesporazumljivanja i podjelbe između muslimana. Zbog nebitnih stvari, jer normalno moramo mi imati, znati što je istina, što je laž, što je hak i što je batil, što je istinska akida i što je pogrešna akida, što je istinski menheđ i što je pogrešan menheđ, što je sunnet i što je bidat, mi to moramo znati. Ali to ne mora da uvijek zbog naših razlika u nekih sporednih stvari, da uvijek bude to razlog da mi se podijelimo i budemo više od jednog džemata. Jer, kao što svi znamo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio, el džemaatu rahma wal firqatu azab. Da je džemat Allahov rahmet. Da je podjelba Allahov azab, Allahova kazna. Znači, mi moramo, ako hoćemo da živimo ispod Allahovog rahmeta, da uvijek svako od nas se potrudi da se približi sa svome bratu i zajedno s njime da hoda u putu islamu i da bude jači on i normalno da svoj pridonos u dobrobit islama i muslimana. Da bi ovo bilo bolje, svaki džemat mora poštivati svoje hođe. Ne govorim ovu stvar jer sam ja hođa, ali govorim o pravilima. Ne može džemat bošnjački ovdje što je u našoj zemlji da bude u pravi put i u dobrom putu ako ne poštuje svoje hođe. Hođe koji su momentalno njihovi. Jer mi znamo, jer sad normalno imamo interneta i možemo mi slušati dersove od svakakvih hođa. Od najboljeg do najslabijeg. Ali to ne znači da ako možete slušati hođu koji znači, ima više znanja, ima više oratorije, znači govori bolje, to ne znači da svog hođe što je u tvoje zemlje da ti njega uopšte ne poštuješ ili uopšte da nisi obziran prema njemu. Jer ovaj džemat živeće sutra kad Šejh Safet bude se vratio u Bosnu sa hođom koji ti ovdje. Htio ne htio ti sutra kad budeš imao problema vratit će se kod tog hođe. Zato ako mi hoćemo da ojačamo naš džemat ovdje što ga imamo, moramo znači, znati da poštivamo naše hođe, da budemo, ako oni pogrešu, da im damo nasijat kako se da nasijat čovjeku i da se pridržimo zajedno i zajedno da se mi uzdignemo u boljoj situaciji i bolji nivo našeg znanja, imana, ibadeta, ahlaka i davata. Mislim da su ovi neki naši izazovi koji mi moramo uvijek govoriti o tim problemima da bi znali gdje je naša bolest. A svi mi znamo da u medicini ljekari govore i kažu da je najbitnija stvar, najbitan čekor o zdravljenju čovjeka je da dijagnoziramo bolest, da znamo šta je ta bolest. Kad mi znamo šta je naša bolest, onda je lako je naći i lijeka, i ilača. Ali ako ne znamo šta je naša bolest, onda tražit ćemo ljekari i nećemo moći pronaći. Zato ja mislim da ako imamo uvid ove stvari, i to je moj nasija za naše braće što su ovdje, mislim da uvijek ćemo biti bolji, inša Allahu ta'ala. Pa molim Allaha Đelešanu da vas nagradi i nagradi našeg šeha što je navratio kod nas i dosta je aktivnosti ovih 20 dana uradio, Allah da ga nagradi sa svojim nagradima, inša Allah, ta'ala, vallahu ta'ala, alam, wa sallahum ala Muhammedin, wa ahir davanan, alhamdulillahi, rabbil alemin. Da,
učinimo da uzvišenom Allahu da obilato nagradi naše šejhove, naše musafira Safeta Kuduzovića i naše šejha Bekira Harimija. Dok smo tu, još malo je vakadijacije. Ako ima neko od džemata da iskoristi moment dok su tu oba šejha i plus naš efendija Rizvano Bačić, da postavi neko pitanje, nešto što bi htio razjasniti, može, dakle, iskoristiti tu šansu, jer poslije jacije namaza, kao što rekao, šejh Safet će se obratiti kratko džematu Bilal Habeši džamiji u Šuti i otići će tamo kod braće, tako da ako ima neko nešto da postavi, neko pitanje, nešto što ga interesuje, Bujro, imamo trojicu kođa ovdje, pa Bujro. I četvrti. Četvrti. Ima li neko nešto da pita? Ako nema, onda možete, dok ne bude jacija, dakle, da se obnovi abdest, da se malo odmori i tako. Šejhovi, da vas Allah nagradi na savjetima, na uputama i svi u našem prisutništvu došli.